Član Komisije za spoljnu trgovinu i carine predstavničkog doma parlamenta BiH Nikola Špirić traži ukidanje Agencije za unapređenje stranih investicija BiH FIPA. Špirić podsjeća na obećanja Saveza za promjene da će ukinuti agencije koje ne donose korist, a umjesto toga na čelo FIPE postavili su svog čovjeka. Podsjećamo, u januaru ove godine za direktora je imenovan Gordan Milinić. Ipak, izvještaj agencije o direktnim stranim investicijama i aktivnostima FIPE u 2015. podržala je nadležna parlamentarna komisija. U izvještaju se navodi da su strane investicije u 2015. gotovo prepolovljene. Sa budžetom od 1.407.000, agencija FIPA je u 2014. privukla 740 miliona maraka stranih investicija. U 2015. zadržava isti budžet, ali bilježi veliki pad stranih ulaganja od 430 miliona. Dobili smo agenciju za ino investicije i šta? Treba nam agencija koja troši nekoliko miliona maraka da bi nam pisalo izvještaje da su ino investicije u padu. A kad ja kažem da treba ukinuti agenciju, onda oni kaže, aha, on je poznati borac protiv države. Nije tačno, nego borac za interese svih nas u Bosni i Hercegovini. Agencija FIPA u budžetu za 2016. dobila je veća sredstva, 1.458.000 konvertibilnih maraka. Novi direktor agencije, Gordan Milinić, koji se proslavio propalom aferom Kilogram zlata, najavljivao je čak 1 milijardu maraka investicija u 2016. Koliko je zaista novca investirano u BiH, nisu nam odgovorili iz FIPE. Kada je došao ovaj novi direktor agencije, da je on obećao da će to ino investitori pohrliti u Bosnu i Hercegovini. Neće. Sve dotle dok se u Bosni i Hercegovini na negativan način razgovara međunarodnim adresama, sve dotle dok u Bosni i Hercegovini postoji velika unutrašnja neiskrenost. Špirić je precizirao da sve dok je Bosna i Hercegovina oaza za ratnike islama, izostaće zdrave investicije, a dobit ćemo one koje podržavaju takve politike. Iz SDA odgovaraju da potezi iz Republike Srpske utiču na lošu situaciju u Bosni i Hercegovini i protive se ukidanju FIPE. Na političku situaciju u BiH utiču izvještaji koje Republika Srpska šalje Ban Ki-moonu. Radite sve protiv države. Neće vam proći kako ste mislili. Poslanici Parlamentarne skupštine BiH uskoro će razmatrati izvještaj agencije FIPA prema kojim je od 1994. do 2014. u Bosnu i Hercegovinu investirano blizu 12 milijardi maraka. Prednjače investitori iz Austrije, Srbije, Hrvatske, Rusije i Slovenije. Ulagalo se u proizvodnju, bankarstvo, telekomunikacije i trgovinu.